Udruženje Elektrobot iz Prijepolja u saradnji sa Kancelarijom za mlade opštine Prijepolje organizovalo je u subotu Dan nauke u prostorijama Kancelarije za mlade. Program je trajao od 10 do 16 časova, a kroz radionice je prošlo 100 mladih od predškolskog do srednjoškolskog uzrasta. Dan nauke je obuhvatio radionice iz elektronike, robotike i programiranja i izazvao veliko interesovanje dece, pre svega đaka mlađih razreda. Ovdje mali Prijepoljci mogu da nauče šta su to roboti, kakva je nauka robotika, da shvate kako robot funkcioniše i da na praktičnom primjeru isprobaju rad sa sastavljanjem robota, konstrukcijom njegovom, programiranjem i puštanjem u rad kako bi on obavio neke funkcije koje su stavljene pred njega. Najviše mi se svidjelo ovo što radimo motore, sklapamo robote i to mi je najviše ostavilo utisak na mene. Pa mene je zainteresovalo zato što možemo da naučimo mnogo što šta, a i lepo je zato što možemo da programiramo i nekad u budućnosti da postanemo programeri. Posetioci su mogli da se upoznaju i sa radom Elektrobot tima, koji se priprema za kvalifikaciono takmičenje za evropsko prvenstvo. Eto, već 2-3 mjeseca se pripremamo, takmičenje nam je 11. januara u Sloveniji. Ekipa broji 9 članova, 5 je iz Prijepolja, 4 iz Priboja i ove godine imamo 4 mentora koje rade sa njima. Nakon sve na malo ozbiljnijem nivou nego prošle godine. Imamo iskustvo od prošle godine, imamo mnogo bolju opremu zahvaljujući Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacije koje je prepoznalo potencijal ove priče i pomoglo nam u opremi. Bavio sam se programiranjem na sekcijama kod nastavnika Mirljuba i Lazara, a sada, to jest prošle godine sam došao, pozvali su me na sekciju robotike i od tada se bavim ovime aktivno. Ja sam pre 2 godine krenula na sekciju robotike. Mene je to privuklo na način na koji to radi, kako to izgleda i na koji način to funkcioniše. Meni je to zanimljivo, to je neki vid igre i zabave kroz rad. Pa ja sam trenutno 2. razred informatičke gimnazije i zainteresovan se za robotiku još negde oko 8. razreda. Kada sam video da je programiranje i robotika dosta povezano i da je to donekle slična oblast i robotika mi je dosta pomogla jer je to negde primjena programiranja i potrebno je dosta logičkog razmišljanja. Pripreme i odlazak na međunarodno takmičenje timu udruženja Elektrobot omogućili su Ministarstvo turizma i telekomunikacija, lokalna samouprava Priboj i firma S-Commerce. Sljedeću priliku da učestvuju u edukativnim radionicama iz oblasti robotike, deca iz Prijepolja i Priboja imaće sredinom februara, kada će biti organizovan robotski kamp.